Oko 12.000 posetilaca vidjelo je postavke u Narodnom muzeju Muselima Vonkonaku i Kuline Nadović u prvih pet mjeseci ove godine i u odnosu na isti period u 2017. zabeleženo je povećanje. U Narodnom muzeju su zadovoljni brojem posetilaca, a očekuju i da tokom letnje sezone broj posetilaca nastavi da raste. Ono što je zanimljivo je da interesovanje za postavke nije jedino u domenu đačkih ekskurzija, koje su svakako najbrojnije, već ovu ustanovu kulture sve više posećuju i stranci, a njih je najviše tokom leta. Najveći broj posetilaca muzeja u ovom periodu prolećnih letnjih mjeseci predstavljaju đaci na ekskurzijama koje dolaze organizovano sa svojim školama. Ove godine u periodu od 1. januara do današnjeg dana do 4. juna broj posetilaca je 1.500 veći od broja posetilaca koji je bio prošle godine u istom periodu. To je uglavnom posetioci koji dolaze u muzej da obiđu našu centralnu postavku Treća dimenzija prošlosti, pogledi u budućnosti i u Muselimov konak da vide postavke koje su vezane za Srpskog Knezova i prvi i drugi srpski ustanak. Za Brankovinu još uvijek nemamo podatke jer tamo je sezona skoro cijele godine i toku letnih mjeseci veliki broj gostiju dolazi, tako da to još nemamo sređeno, a ovo su podaci koji su vezani ovdje za sam objekat, centralni objekat muzeja i Muselima ovog konaka. S obzirom da je sve više posetilaca, stvara se obaveza da se održi kvalitet koji ova ustanova posjeduje. Konstantnu pažnju svakako privlači pre svega stalna postavka, ali i ono što se može vidjeti u Muselimovom konaku Kuline Nadović i spomen kompleksu u Brankovini. Zadovoljni smo dosta, s obzirom da i skoro za 1.500 posetilaca više u odnosu na prošlu godinu, što nam opet sa druge strane predstavlja obavezu više. U muzeju može trenutno da se vidi stala postavka Treća dimenzija prošlosti, pogled iz budućnosti, prikazuje razvoj istorije tvaljskog kraja od kraja istorije pa sve do Drugog svjetskog rata. I postavku Muselimovom konaku vezana sa Srpskog Knezova i Valjevoj Valjice u prvom i drugom srpskom ustanku. Naravno postavke u Brankovini, spomen kompleks na Otvorenom, protivna škola, Desenkina škola, postavke u njima, protiv Vajak i ceo spomen kompleks koji se sastoji iz svetovnog dela i iz crkvenog dela. Narodni muzej Valjevo će u ovoj godini realizovati i tri projekta koja će se finansirati od strane Ministarstva kulture i to su projekti Kultura ishrane Valjevskog kraja, konzervacija tekstilnih predmeta u etnološkoj zbirci Narodnog muzeja Valjevo i čuvanje konzervatorskog materijala, kao i za projekat iz domene istorije Solunski front očima savremenika, dnevnik i fotografije ratnog slikara Dragoljuba Pavlovića.